U četvrtoj ovogodišnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi, koju su u holu Centra za kulturu organizovali Zavod za transfuziju krvi Niš i Crveni krst Dimitrovgrad, prikupljeno je oko 40 jedinica krvi. Lekar u Niškom zavodu za transfuziju krvi, Andrija Stevanović, zadovoljan je odzivom građana. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Dimitrovgradu u saradnji sa Crvenim krstom protiče uredno i odziv građana je dobar. Zalihe krvi su na zadovoljavajućem nivou, u blagom deficitu su negativne krvne grupe, naročito A negativna i nulta negativna krvna grupa, tako da apelujem na građane pomenutih krvnih grupa da dođu da daju krv. Naredna akcija planirana je za kraj oktobra.